Poštovani gledaoci, dobrodošli na kanal Obavesti me. Šta se to zapravo valja iza kulisa kada se naoko udaljena ratišta odjednom spoje u jedan opasan globalni čvor? Mnogi su mislili da su dešavanja na istoku Europe i na Bliskom istoku dve potpuno odvojene priče, ali najnoviji događaji u vodama Kaspijskog jezera i na prostoru Persijskog zaliva pokazuju da više nema nikakvih granica. Kada plamen sa jednog ratišta pređe na drugo, posljedice ne snose samo direktni učesnici, već ceo svet. Zato je izuzetno važno razumjeti kako su se Ukrajina, Rusija, Iran i Sjedinjene Američke Države našle u ovoj opasnoj mreži međusobnih udaraca i tajnih operacija. A sve je počelo iznenadnim i do sada neviđenim udarom. Ukrajinske snage izvele su napad na iranski brod koji je prevozio vojni teret u vodama Kaspijskog jezera. Ovu informaciju zvanično je saopštila Ukrajinska sigurnosna služba SBU, potvrđujući da je plovilo delovalo tako što je izbjegavalo međunarodne sankcije kako bi transportovalo vojnu opremu između Irana i Rusije. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski obratio se javnosti putem društvenih mreža istakavši da su kijevske snage postigle veoma dobre rezultate udarima dugog dometa u vodama Kaspijskog jezera, tvrdi. Dalje, Zelenski izvestio da je u ranim jutarnjim satima napadnut neodređeni broj plovila, uključujući i brod koji direktno prevozi vojni teret u saradnji sa Iranom, prema navodima medija, a posebno kako prenosi Kiev Independent, Iransko ministarstvo spoljnih poslova ubrzo je reagovalo i utvrdilo da je napad bio usmjeren na trgovački brod. U tom napadu, kako tvrde iranski zvaničnici, jedan mornar je ubijen, dok je drugi ranjen, dok puni opseg pričinjene štete za sada nije u potpunosti jasan. Sa druge strane, pojedini izvori izveštaji koji se pojavljuju na društvenim mrežama poput kanala Baba Banaras na mreži X sugerišu da su pogođeni teretni brodovi pod nazivima Port Olija 2 i Begej. Reakcija Teherana bila je ekspresna i izuzetno oštra. Teheran, koji slovi za ključnog saveznika Moskve, osudio je ovaj napad i nazvao ga činom agresije koji bi mogao dodatno da rasplamsa i proširi plamen rata. Zbog ovog incidenta, otpravnik poslova u Ukrajinskoj ambasadi u Teheranu hitno je pozvan na razgovor kako bi mu bio uručen zvanični protest. U saopštenju Iranskog ministarstva spoljnih poslova jasno je poručeno da će odgovornost za sve posljedice koje proizađu iz, kako navode, avanturizma šefa ukrajinskog režima snositi taj režim, ali i njegovi pristaše i huškači. I tu dolazimo do ključne stvari. Iran je ubrzo i zvanično nagovestio da zadržava pravo na odmazdu. U saopštenju Ministarstva spoljnih poslova Irana navodi se da ova Islamska republika neće oklevati da zaštiti sopstvene interese i nacionalnu bezbednost u skladu sa principima i osnovnim normama međunarodnog prava. Odmazda je na vidiku. Teheran je naglasio da će sve buduće odluke donositi isključivo u skladu sa međunarodnim okvirima, ali je ponovio da će se za sve posljedice ukrajinskog poteza odgovornost snositi Kijev i njegovi zapadni partneri. U isto vrijeme oglasio se i privremeni otpravnik poslova Irana u Ukrajini, Šahijar Amuzegar. On je izjavio da Kijev ovakvim potezima praktično ulazi u direktnu konfrontaciju sa Teheranom. Prema Amuzegarovim riječima, ukrajinska vlast pokušava da iskoristi pitanje iranskih dronova kako bi od zapada obezbedila dodatnu vojnu i financijsku pomoć, naglašavajući da je upravo ta tema postala ključni element u odnosima Kijeva i Teherana, ali ovdje priča nestaje. Dok Teheran prijeti odgovorom, moramo pogledati širu sliku i pozadinu ove saradnje. Rusija i Iran su posljednjih godina znatno produbili svoju vojnu i ekonomsku saradnju, naročito tokom rata u Ukrajini. Teheran redovno isporučuje Moskvi bespilotne letjelice i drugu vojnu opremu. Ruske snage sa svoje strane
redovno lansiraju na stotine dronova tipa Shahed u masovnim noćnim napadima na ukrajinske gradove i infrastrukturu. Zato je napad u Kaspijskom jezeru bio direktan pokušaj Kijeva da preseče ovaj ključni lanac snabdevanja. Međutim, pazite sad, ovaj ukrajinski napad ne dešava se u vakumu. On dolazi u trenutku kada je sam Iran duboko upleten u sopstveni vojni sukob sa Sjedinjenim Američkim Državama i Izraelom. Ovaj vojni sukob traje još od februara ove godine, kada su započeti zajednički američko-izraelski napadi na iranske ciljeve uz atentat na iransko rukovodstvo. Pokušaj da se postigne bilo kakav diplomatski sporazum ili primirje do sada su potpuno neuspešni. U svom večernjem obraćanju predsjednik Zelenski se nije direktno osvrnuo na detalje samog napada na brod, ali je izneo izuzetno teške optužbe na račun Moskve i Teherana. Zelenski je izjavio da se Moskva direktno koordiniše sa Teheranom kako bi iranskim snagama pružala satelitske snimke američkih i drugih vojnih objekata u Persijskom zalivu. Prema njegovim rečima, od početka jula zabeležen je aktivni ruski satelitski nadzor nad zalivskim državama i američkim vojnim bazama. Zelenski tvrdi da postoji jasna korelacija između ruskih snimaka i iranskih napada, kako u fazi pripreme izviđanja, tako i nakon udara radi procene nanesene štete. Kako prenosi Al Jazeera, ukrajinski predsjednik je precizirao da su samo 19. i 20. jula 4 vazduhoplovne baze bile u posebnom fokusu ruskih satelita, 2 u Bahreinu, 1 u Jordanu i 1 u Kuvajtu. Ljudi, ove dramatične tvrdnje Kijeva dolaze samo nekoliko dana pre planiranog susreta Volodimira Zelenskog sa američkim predsjednikom Donaldom Trumpom u Vašingtonu. Kijev već duže vrijeme optužuje Iran za pomaganje Rusiji, ali je istovremeno izrazio i solidarnost sa zemljama Bliskog istoka koje su se našle na meti Teherana. Kako se navodi u izvještajima medija, Ukrajina je čak poslala i delove svog vojnog osoblja u zalivske države kako bi pomogli tamošnjim snagama u presretanju i obaranju iranskih dronova Shahed. Dragi gledaoci, zato je važno razumjeti sljedeće. Dok Ukrajina pomaže u zalivu i napada iranske brodove na Kaspijskom jezeru, na samom Bliskom istoku dešavaju se tajne operacije koje su podigle na noge američke obavještajce. Prema izvještaju agencije Reuters, koja se poziva na 4 neimenovana izvora upoznata sa situacijom u američkim obavještajnim službama, iranski napadi dronovima na objekte američke centralne obavještajne agencije CIA u Persijskom zalivu naveli su analitičare na sumnju da Rusija direktno pomaže Teheranu. Kao glavni dokaz za rusku umešanost navodi se neobičajno velika preciznost ovih udara. Prema dostupnim informacijama, do danas su napadnuta 2 objekta CIA u tom regionu, jedan u okviru američke ambasade u Rijadu, glavnom gradu Saudijske Arabije, a drugi u istočnom Iraku. Slušajte ovo. Analitičari veruju da je napad na objekte u Saudijskoj Arabiji izveden korišćenjem 2 ruske modificirane verzije iranskih dronova Shahed. Izvor navodi da je prvi dron uspeo da probije rupu na izuzetno ranjivom mestu na spoljnom zidu ambasade, dok je drugi dron uleteo kroz napravljeni otvor i eksplodirao u unutrašnjosti. Zvanično nije bilo izvještaja o žrtvama ili povređenima u ovom napadu. Kada je Reuters zatražio zvanični komentar od Bele kuće, zahtjev je proslijeđen samoj CIA, koja je odbila da da bilo kakav komentar. Zvanični odgovor su izostali i sa drugih strana. Iranska misija pri Ujedinjenim nacijama, Rusko ministarstvo odbrane i vlada Saudijske Arabije također nisu odgovorile Reutersu na upite. Ipak, 2 zapadna zvaničnika u regionu tvrde da je Rusija direktno pomogla Iranu da unapredi sposobnosti pogađanja ciljeva svojih dronova. Drugi neimenovani izvori dodaje da je Rusija obezbedila Teheranu napredni satelitski navigacijski sistem Kometa M. Ovaj sistem je znatno precizniji od standardnih iranskih ekvivalenata i što je najvažnije, izuzetno ga je teško ometati sredstvima elektronskog ratovanja.
U tom trenutku postavlja se pitanje, gde nas sve ovo vodi? Sa jedne strane imamo Ukrajinu koja izvodi smelo granatiranje i napade na Kaspijskom jezeru i šalje stručnjake u zalivske zemlje, dok sa druge strane imamo Rusiju i Iran koji dele satelitske snimke, modernizuju dronove i precizno gađaju objekte američkih obavještajnih službi. Ovo menja cijelu sliku globalnog sukoba. Rat se više ne vodi na samo jednoj teritoriji. Potez u Kaspijskom jezeru izaziva reakciju u Teheranu, dok napad u Rijadu odjekuje u Vašingtonu i Kijevu. Svi akteri, od Vašingtona, Kijeva, Moskve pa sve do Teherana, Rijada i zemalja Persijskog zaliva postali su deo jednog velikog opasnog lanca događaja. I baš tu nastaje problem, jer niko u ovom trenutku ne može sa sigurnošću da predvidi koji će biti sljedeći potez. Da li će ukrajinski napad na Kaspijskom jezeru otvoriti potpuno novu frontovsku liniju i uvući Iran u direktne akcije protiv Kijeva? Kako će Sjedinjene Američke Države reagovati na sve preciznije udare po objektima CIA za koje se sumnjiči ruska tehnologija? I naposljetku, da li se svijet nalazi na pragu trenutka u kom će se svi ovi pojedinačni sukobi spojiti u jedan nezaustavljivi globalni požar? Ljudi moji, pazite sad ovo, jer ovdje dolazimo do onoga što je mene lično, moram da vam priznam, najviše preseklo u cijeloj ovoj priči. Kada čovjek sve ovo posmatra, zapita se dokle sve ovo ide, ali pazite jednu stvar. Kao neko ko godinama prati sva ova dešavanja i analizira svaki potez na terenu, moram otvoreno da vam kažem za ovaj sistem Kometa M. Ja sam prvi put iskreno čuo tek nedavno kroz ove najnovije izveštaje i verujte mi na reč, kad krenete malo dublje da kopate i istražujete šta je zapravo ta Kometa M, tek onda shvatite u kakvu opasnu fazu svi zajedno ulazimo. Pa šta je uopšte taj sistem i zašto je toliko podigao obavještajce na noge? Nije to neka obična skupa igračka, to vam je, narodski rečeno, poseban, izuzetno otporan satelitski prijemnik za navigaciju koju Rusi ugrađuju na svoje najmodernije letjelice. Standardni satelitski signali, bilo da su američki GPS ili bilo koji drugi, mogu veoma lako da se ometaju. Dođu uređaji za elektronsko ratovanje, zagluše signal i dron izgubi pravac, počne da luta ili padne na njivu. Međutim, ta Kometa M ima posebne antene koje bukvalno ignorišu sve te lažne signale i šumove sa zemlje. Ona gleda pravo u nebo, hvata čist signal i vodi dron sa hiruškom preciznošću pravu metu, bez obzira na to koliko je jaka elektronska zaštita oko te mete. I sad razmislite svojom glavom. Ako su Rusi stvarno taj sistem dali Irancima i ako su ti dronovi sa takvom navigacijom uspjeli da probiju zidove američke ambasade i pogode same objekte CIA usred Bliskog istoka, pa to menja sve karte na stolu. To više nije igračka mačke i miša, to je tehnološki skok koji je potpuno anulira skupocene zapadne sisteme zaštite. Mene je ta informacija doslovno ostavila bez teksta. Kako je moguće da takav prenos tehnologije bez da iko to primeti dok već ne bude kasno? A sa druge strane pogledajte šta radi Ukrajina. Ko bi ikada pomislio da ćemo doživjeti dan da ukrajinske snage izvode udare i bombardaju iranske brodove gore na Kaspijskom jezeru? Kaspijsko jezero, ljudi, to je hiljadama kilometara daleko od klasične linije fronta. To nam pokazuje samo jedno. Rat se više ne vodi na jednoj livadi, u jednom rovu ili oko jedne rijeke. Rat je postao mreža u kojoj svaki potez u jednom delu sveta trenutno izaziva potres na drugom kraju planete. I tu se sad postavlja glavno pitanje za sve nas koji ovo gledamo sa strane i pokušavamo da ostanemo normalni u svemu ovom, da kažem, u ovom ludilu. Šta možemo očekivati u narednim danima i mjesecima? Da li smo svjedoci početka jednog potpunog, nekontrolisanog globalnog sukoba gdje se više ne zna ko koga gađa i odakle napad dolazi? Ako Teheran zaista krene u najavljenu odmazdu zbog bombardovanja svojih brodova i ako se dokaže da iza najpreciznijih udara na američke obavještajce stoji ruska tehnologija, mi ulazimo u potpuno neistražene vode. Zato vas sada, dragi moji gledalci, iskreno i direktno pitam,
jer mi je vaše mišljenje izuzetno važno i uvijek volim da pročitam kako vi iz svog ugla gledate ove stvari. Šta vi mislite o ovom sistemu Kometa M? Da li je ovo tehnološki detalj koji menja tok rata na Bliskom istoku ili smatrate da je u pitanju samo još jedna medijska procena obavještajnih službi? Također, kako komentarišete ove ukrajinske napade daleko na Kaspijskom jezeru? Da li je Kijev ovim potezom napravio pametan vojni potez i presekao komandni lanac ili je sebi otvorio potpuno novog, opasnog neprijatelja u vidu Teherana? I na kraju, gde po vašem mišljenju sve ovo vodi? Da li svijet ima snage da zaustavi ovu eskalaciju ili nas čeka još veći požar koji niko više neće moći da ugasi? Napišite mi sve u komentarima ispod videa. Čitam vaše odgovore, odgovaram na pitanja i radujem se našoj raspravi, jer samo zajedno možemo da sklopimo ovu veliku i opasnu sliku. Hvala vam na povjerenju. Podelite ovaj video da i drugi čuju šta se zapravo dešava, pa se vidimo i slušamo već u narednoj analizi. Svako dobro, ljudi.